Dobar dan svima. Prije svega htio bih da se zahvalim organizatorima na gostoprimstvu i na veoma kvalitetnoj organizaciji celokupnog skupa. Ja sam Miloš Živanović, rudarski inženjer, dolazim iz rudarskog basena Kolubara i radim u ogranku Kolubara projekt kao samostalni projektant. U saradnji sa koleginicom Nevenom Stojković sa Fakulteta tehničkih nauka u Kosovskoj Mitrovici smo odradili ovaj rad u vezi formiranja spoljašnjeg odlagališta na površinskom kopu Drvno za održivu i bezbednu eksploataciju uglja u narednom periodu, to jest do kraja eksploatacije. Što se tiče Kostolačkog basena uglja, kao i Kolubarski, oni su nosioci proizvodnje što se tiče proizvodnje uglja u državi Srbiji sa ukupnom eksploatacijom uglja od 31 milion tona kao oba dva basena, Kolubarski i Kostolački. Oni su nosioci proizvodnje i proizvodnju električne energije u iznosu sve ukupno oko 35.000 gigavat časa na godišnjem nivou. Što se tiče samog Kostolačkog ugljenog basena, on se nalazi u okviru Braničevske opštine u blizini grada Požarevca, istočno od grada Beograda na nekih 90 kilometara. U okviru Kostolačkog ugljenog basena nalazi se površinski kop Drvno, kao i termoelektrane Kostolac A i Kostolac B. Smer napredovanja radova na površinskom kopu Drvno je od juga ka severu. Veliki, specifična situacija je blizina reke Dunav, znamo svi koja je njena veličina, tako da sam vid eksploatacije je otežan zbog blizine te reke. U završnoj konturi površinski kop Drvno treba da bude na nekih 700 metara u severnoj zoni od reke Dunav. Na istočnom delu granica je selo Kličevac, a na zapadnom delu basena, što je veoma onako specifična situacija, nalazi se arheološko nalazište Bivinacijum. To je iz drevnog rimskog carstva naselje koje je postojalo u toku 1. do 7. veka. Tako da, ko nije bio, svakako preporučujem da to vidi. Ali samim tim postojanje arheološkog nalazišta je uzrokovalo određene probleme, skraćenje granica u zapadnom delu i to nas je ograničilo, morala je dodatno da se skrati granica kao unutrašnjosti samog kopa. U prethodnim godinama eksploatacije, konkretno od 2019. godine, pojavili su se određeni problemi sa nestabilnošću unutrašnjeg odlagališta. Konkretno, veliki problem pri samoj eksploataciji su podzemne vode od samog Dunava, kao i nestabilnost u smislu koja se javlja zato što se pri samoj eksploataciji ostavi određeni deo uglja i javlja se samo klizanje unutrašnjeg odlagališta po krovini tog dela. Konkretno, dve zone su najviše zastupljene što se tiče samih problema i nestabilnosti unutrašnjeg odlagališta na podini površinskog kopa, kao i na etažama 1. i 4. sistema gdje se odlaže otkrivka, to jest jalovina. Određene slike, na prvoj slici može se vidjeti kako izgleda unutrašnje odlagalište površinskog kopa. Na drugoj, u gornjem desnom uglu, je prikazana slika pukotina i određenih rasepa na etaži 1. i 4. sistema, a najdonja slika je prikazano na nestabilnost samog terena na podini uglja, to jest gdje je ugalj otkopan. Što se tiče same eksploatacije uglja i jalovine na površinskom kopu Drvno, otkopavanje jalovine se odvija na 6 BTO sistema.
a eksploatacija uglja na jednom, to je BTD sistemu. Konkretno na tom BTD sistemu menja se količina bagera koje rade, u zavisnosti rade 3 do 4 bagera, a na eksploataciji jalovine sve ukupno dodatnih još 7. Trenutna proizvodnja jalovine, to jest otkrivke na površinskom kopu drvno iznosi 48 miliona metara kubnih, a eksploatacija uglja je na oko 10,3 miliona tona. Šta bi naznačio? Da eksploatacija, znači najviše doprinos se vrši sa kontrolnom mehanizacijom, to je sa rotornim bagerima i sa bagerima vedričarima, što iznosi u prethodnoj godini 9.450.000, a 850.000 tona je otkopano sa diskontrolnom mehanizacijom. U narednim godinama je u planu da se poveća proizvodnja uglja na 12 miliona tona, a proizvodnja otkrivke da se podigne na 60 miliona metara kubnih. Na slici u desnoj strani može se vidjeti raspored mehanizacije na otkopnim etažama kao i na etažama na odlagalištu. U toku ove godine, zbog same ove nestabilnosti, morala je da bude izvršena rekonstrukcija drugog BTO sistema koji je bio ispod 5. BTO sistema, tako da je odlagač sa drugog spušten na samu podinu zbog same, ne mogu da kažem sanacije, već ublažavanja dejstva klizišta da bi se napravio određeni, kako smo mi to nazvali, protivtek, neki balans, određene mase da se odlože da bi se napravila neka potpora. Spisak mehanizacije je prikazan u ovim tabelama. Može se reći da su sve to generalno visokokapacitetne mašine od 3 pa do 5.000 metara kubnih po času, kao i odlagači koji su prilagođeni tom kapacitetu. Kao što je već rečeno, znači zbog same problematike na unutrašnjem odlagalištu i zbog skraćenja granica u zapadnom delu zbog blizine kontaminacijama, poželjno je da se formira spoljašnje odlagalište u istočnom delu površinskog kopa drvno. Konkretno, mi smo napravili kao iz Kolubare projekt idejno rješenje gdje bi on trebalo da bude stacioniran u istočnom delu površinskog kopa drvno i ukupno bi trebalo da zauzima teren od 3,54 km2, to je 354 hektara. Sam teren u toj zoni je generalno blago brdovit, od zapada prema istoku raste sa blagim usponom. Konkretno na slici može se vidjeti položaj u odnosu na sam površinski kop. Ograničenja su na severnom delu imamo selo Kličevac, u desnoj strani imamo ograničenje što se tiče samog puta, a u levoj strani imamo minimalnu udaljenost od kopa, smo ostavili zbog blizine puta, kao i da se ne bi napravila određena još dodatna nestabilnost na kopu, nekih 300 metara. U južnom delu nema nekih ograničenja, samo u južnom delu znači pripada opštini Požarevac kao i opštini Veliko Gradište. Sad, tu je još dodatna problematika što konkretno celoj toj zoni to ne pripada eksploatacionom polju, već pripada određenim istražnim zonama za naftnu industriju Srbije, pa je uprava samog EPS-a krenula u proces dobijanja dozvola za taj deo. Samo spoljašnje odlagalište je planirano da ima totalni smeštajni prostor oko 102 miliona rastresitih metara kubnih. Planirano je da radi sistem, šesti BTO sistem koji ima najveći kapacitet sa ukupno
11,5 miliona metara kubnih u čvrstima, kao rasvjesiti uzeli smo, dakle, najgori mogući slučaj da je otprilike 15 miliona u rasvjesitim masama, tako da bi generalno trebalo da traje nekih, ako bi ne bi bilo nekih problema, trebalo bi da potraje 7 godina odlaganja materijala na tom delu. Što se tiče same dužine odlagališta, trebalo bi da bude otprilike oko 2 km i 60 metara, širina odlagališta 2210 metara. Kao što sam već napomenuo, radio bi odlagač PA 200 na tom delu. Već sam napomenuo ove određene karakteristike samog odlagališta. Konkretno, odlagalište bi se sastojalo od tri etaže, od 105. do 125. Od 125. do 140. i od 140. do 150. Pri samom projektovanju spoljašnjeg odlagališta uzeli smo u obzir, znači, ugao nagiba radne kosine da bude 35 stepeni, a što se tiče ugao nagiba završne kosine da je 8 stepeni, sa bermom od 120 metara sa svih strana sveta. Ovdje su prikazane mase koliko ukupno po etažama može da se smesti, znači oko 50 miliona na prvoj, to je najdubljoj etaži koja je 20 metara, druga može 37 i ovdje sam napravio grešku, trebalo bi da se smesti oko 15 miliona na zadnjoj etaži. Na slici u donjem desnom uglu može se vidjeti 3D prikaz, zeleno je označeno položaj i prostorni položaj samog odlagališta u odnosu na površinski kop drvno. Što se tiče same neke problematike, već je navedeno, dugotrajno već to traje zadnjih 6 do 7 godina sam problem pri odlaganju otkrivke na unutrašnjem odlagalištu. Zbog toga znamo svi da nije zahvalno imati spoljašnje odlagalište, ali mnogo je dublja problematika u odnosu na ovo što sam ja naveo danas. Svakako bi to bilo možda potencijalno dobro rješenje zbog neke budućnosti da bi se tu moglo iskoristiti neki određeni prostor za vetroparkove ili za postavljanje solarnih panela na tom položaju. Svakako, za taj smještajni prostor od 102 miliona rasvrsitih metara kubnih predviđeno je da to potraje 7 godina. Neko predviđanje za samo drvno je da eksploatacija potraje do 2037. Sad, u zavisnosti od kapaciteta na samom kopu i kako se budu odvijali radovi, to možda i potraje, ali to je neki plan. Svakako, to je to. Da li imate neke pitanje? Јас имам едно прашање, ама со два дела. Кој програмски софтвер го користите за дизајнирање на етажите? Surpak. Surpak. Surpak, konkretno. I 3D Civil. AutoCAD Civil. И второто прашање, видов дека имате 35 степен агон со 8 степени на коп или на одлагалиште. Odlagalište. Тоа го достигнувате само со траки или користите и помошна механизација, булдозери, дозери? Za odlaganje samo sa trak, sa odlagačima. Sam materijal formira po sebi tu kosinu i na osnovu toga, s obzirom da je u pitanju pesak, mi uzimamo otprilike od 32 do 35 stepeni formira. Uzeli smo opet, da kažem, neku strmiju. Bolje, da kažem, u ovom smislu i da je još blaže, ali to. Hvala Miloš. Čemu? Ako sme, izvinjam se, opet ovako upadam. Nije pitanje, nego više ova konstatacija, što je kolega rekao, do 2037. Možda je zaboravio da kaže da će dosta toga zavisiti ako se bude ostvarao takozvani postulat zapad. Da.
to je, da kažem, ležište koje ima negde oko 300 miliona tona lignita i namenjen je kao zamenski kop. Znači, ako se bude otvarao taj površinski kop lignita, a i vi sami znate da to sigurno predstavlja problem Evropskoj uniji, da ne ulazimo sad u zelenu agendu i tako dalje, može onda, da kažem, životni vek i površinski kopa drvnog da se pali. Zato sam i napomenuo to dodatnih nekih. Hvala.